Veliki šef danas je poslao pismo zadrugarima gdje im je saopštio da treba da se podele u dve grupe, ne znajući šta im se sprema. Nakon što su to uradili, stiglo je još jedno pismo. Dragi zadrugari, u subotu će se održati veliko muzičko takmičenje Zadrugovizija, a o pobednicima će odlučivati kao i uvek stručni žiri, novinari i gledaoci. Svaka grupa će sama odabrati pesmu, kao i ko će raditi šta na sceni. Pozdrav, veliki šef. Pročitala je Suzana. Ono što je zanimljivo jeste da će zbog Zadrugovizije biti pomereno izbacivanje koje se inače dešava subotom, ali evo kako su se podijelili po grupama. Prva grupa: Zorica Marković, Snežana Ilić, Marijana Zonjić. Druga grupa: Aleksa Savić, Zola, Marko Miljković. Treća grupa: Lazar Jeremić, Savo Perović i Toma Panić. Četvrta grupa: Luna Đogani, David Dragojević, Marko Petrući. Peta grupa: Marija Kulić, Lepi Mića, Ana Korać. Šesta grupa: Nadežda Biljić, Branislav Brendon, Miljana Kulić. Sedma grupa: Pavle, Rebeka, Miki Đurečić. Osma grupa: Ljuba, Dragana Mitar, Nenad Aleksić Ša. Deveta grupa: Suzana Perović, Jovana Tomić-Matora i Stanija Dobrojević. Deseta grupa: Dorotea, Bane Čolak, Mina Vrbaški. 11. grupa: Maja Marinković, Bora Santana, Zlata. 12. grupa: Aleksandra Subotić, Sanja Stanković i Karađorđe.